Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj ću najveću pažnju posvetiti sukobu između Izraela i Irana. I za ovaj veoma kratak period obe strane su upotrebile zaista veliku količinu raketa kako bi uništile neprijateljske položaje. Na mapi jasno možete vidjeti geolokacije u Izraelu i Iranu. Napomenut ću da su ovo geolokacije tokom posljednjih 48 sati. Međutim, ovaj sukob preti da se proširi još više učešćem na strani Izraela, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i Nemačke, a za to već postoje dokazi da ove tri zemlje aktivno pomažu Izraelu u ovom napadu na Iran. Izraelska avijacija izvela je niz napada tokom 15. i 16. juna. Oni su u ovome imali pomoć od strane nemačkih aviona, koji su dopunjivali gorivo njihovoj avijaciji. Dakle, jedan nemački tanker je iznad Jordana dopunjivao gorivo izraelskim avionima, dok su Sjedinjene Države i Ujedinjeno Kraljevstvo obarali iranske rakete uz pomoću svoje avijacije, a izraelskoj avijaciji na Kipru pomaže Ujedinjeno Kraljevstvo. Prema za sada dostupnim informacijama, nekoliko izraelskih aviona je prebačeno na Kipar, dok su Englezi najavili da će poslati dodatne borbene avione kako bi pomogli Izraelu da se zaštiti od novih napada od strane Irana. Ovo je potvrdio također i premijer Velike Britanije Keir Starmer. Dakle, možemo vidjeti da se sukob polako širi i da najveće svetske sile ulaze u ovaj sukob i to na strani Izraela. Za sada ove tri države vrše odbrambena dejstva, obaraju iranske rakete, dopunjavaju gorivo izraelskoj avijaciji i, kao što je poznato, Sjedinjene Države su veliki finansijer izraelske vojske i jedan veći deo izraelskog naoružanja se upravo proizvodi u Sjedinjenim Američkim Državama. Također i rakete koje Izrael koristi da gađa iranske položaje, poput Jadeama, su također proizvedeni u Sjedinjenim Državama. Međutim, situacija preti da eskalira još više, jer je izraelski premijer Benjamin Netanyahu, pored što je proglasio mobilizaciju, zatražio i pomoć Sjedinjenih Država. Dakle, da se Sjedinjene Države, odnosno njihova vojska, aktivno uključi u ovaj rat i da pomogne Izraelu u napadima na Iran. Umjesto da imamo smirivanje situacije, imamo još veću eskalaciju. Na početku epizode rekao sam da su Amerikanci upotrebili svoje sisteme i avione da obore iranske rakete, a na ovom snimku možete vidjeti američku protivvazdušnu odbranu THAAD koja obara iransku raketu. Dakle, pored logistike i snabdevanja naoružanjem, Amerikanci aktivno učestvuju u obaranju iranskih raketa, jer je izraelska protivvazdušna odbrana preopterećena. Dakle, usled velike količine raketa koje je Iran poslao na Izrael, njihova protivvazdušna odbrana ne može da obori sve rakete, za što postoje mnogobrojni video dokazi. Ovo je samo jedan snimak koji je načinjen tokom noći 16. juna, gdje možete vidjeti da je pogođen i aerodrom Ben Gurion. Napomenut ću da su Iranci najviše balističkih raketa ispalili prema Tel Avivu i Haifi. Haifa je veoma važan lučki grad, gdje ima dosta naftnih postrojenja, kao i elektrana koja je tokom noći pogođena. Dakle, na desetine pogodaka od strane Irana, i to širom Izraela, najviše u Tel Avivu i u Haifi. I ovo su jasni video dokazi da Izrael ima izuzetno velikih problema da zaustavi sve napade. Dakle, njihova protivvazdušna odbrana je preopterećena i ova situacija može još više da se pogorša ukoliko Iran nastavi sa ovakvim intenzitetom napada. Kao što sam rekao, iranska revolucionarna garda je mahom gađala dva grada. Sada ću vam prikazati i geolokacije koje dolaze iz grada Haife, a na ovom snimku možete vidjeti napad sa balističkom raketom na elektranu koja je više puta pogođena tokom noći. Također i luka je gađana, gdje se nalaze mnogobrojna skladišta koje izraelska vojska koristi. Dakle, na desetine pogodaka i širom Haife. I jasno, geolokacije potvrđuju da Izrael ima izuzetno velikih problema da obori sve rakete. Iz ovog razloga oni dobijaju pomoć od Velike Britanije, Sjedinjenih Država i Nemačke. Ukoliko se ovi iranski napadi nastave na Haifu, očekujem da će oni ponovo gađati lučki deo grada, gdje ima i proizvodnje nafte, dosta skladišta, kao i termoelektrana koja proizvodi električnu energiju. Također, zamolio bih vas da obratite pažnju i na AI snimke koji su se već pojavili. Konkretno, našao sam jedan AI snimak
na kojem se vidi luka u Haifi i da je luka u potpunosti uništena. To uopšte nije tačno. Luka jeste pogođena, ali taj nivo štete nije ni blizu. Tako da obratite pažnju, već postoji na desetine takvih snimaka koji imaju cilj da predstave Izrael kao žrtvu, iako su oni izveli prve napade. Toliko za sada za napade od strane Irana. Sada ću preći na izraelske napade tokom posljednjih 48 sati širom Irana. A Izrael je u ovim napadima uspio da uništi takođe i sisteme za protivvazdušnu odbranu. A ovo je upravo jedan snimak koji potvrđuje napad Izraela. Takođe, Iranci su izgubili i Tor M1 protivvazdušnu odbranu, što jasno možete vidjeti i na ovom snimku. A možda i najžešće tokom posljednjih 48 sati je gađani Teheran, gde je zabeleženo nekoliko desetina pogodaka. Ova fotografija i snimak su jasan dokaz da je Izrael uspeo da pogodi gotovo sam centar ovoga grada. Ovih geolokacija ima zaista dosta i većina je već postavljena na Telegram kanal. Dakle, tokom 15. juna u Teheranu je zabeleženo nekoliko desetina napada, a jedan od ovih napada imao je cilj da pogodi i aerodrom koji se nalazi gotovo u centru grada. Na ovim slikama jasno možete vidjeti da je uništeno nekoliko aviona iranske avijacije. Dakle, zaista dosta napada u Teheranu tokom 15. juna. Tokom noći Izrael je ponovo vršio napade širom zemlje, gde su gađale skladišta nafte, protivvazdušnu odbranu i iranske radare. Kao što i sami možete vidjeti, situacija na Bliskom istoku je veoma loša. Obe strane ne zaustavljaju svoje napade i gotovo svakodnevno imamo napade Izraela i Irana. A možemo vidjeti da Izrael dobija sve veću podršku i od NATO saveza, konkretno od Nemačke, Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, koje im pomažu u ovom sukobu. I kako stvari stoje, izgleda nema smirivanja situacije, već rat nastavlja da eskalira. Toliko za danas od mene. Ukoliko vam se svidjela epizoda, pretplatite se na kanal, komentarišite, podelite snimak. Hvala svima na gledanju, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.